Još jedno predavanje u cilju edukacije i školaraca i njihovih roditelja i nastavnog osoblja sada u osnovnoj školi Jovan Sterija Popović. Vaša ocena nakon nekoliko škola, posjećenost je velika, zanimljiva su predavanja, generalno ova akcija, možemo da kažemo već sada da je prilično uspešna. Da, upravo ste, obzirom da ste pratili ova prethodna predavanja, imate tu vrstu informacije i ja želim da iskoristim ovu priliku i da dam informaciju kako za učenike osnovnih škola, tako i nastavno osoblje i roditelje dece, da je ova akcija koju smo započeli, akcija škola, sa osnovnom temom bezbednost dece u javnom saobraćaju, izuzetno naišla na razumevanje dece, roditelja i nastavnog osoblja. Velika je posvećenost dece, velika posvećenost roditelja, što nas hrabri da su roditelji razumeli našu poruku, da su razumeli koliki je značaj pojma bezbednosti u javnom saobraćaju. Osnovna tema ove edukacije dece u prisustvu roditelja jeste ukazivanje statistički na broj nastradale dece u javnom saobraćaju, kako u ovoj 2013. tako i 2012. godini. Zatim kroz priču sa decom, ukazivanje na opasnosti koje prete deci na putu od kuće do škole i obratno, ukazivanje na osnovna pravila ponašanja dece dok se igraju u zoni škole, dok se igraju u zoni puta ulice, dok se igraju u blizini stambenih zgrada kuća, koje su to opasnosti koje ih čekaju ako imaju vozače ispred sebe i bicikla i mopeda i putnička vozila, a koji ne poštuju pravila i na taj način ugrožavaju njihovu bezbednost. Zaista mi imamo u planu da ovu edukaciju tokom 2013. godine uvećamo sa brojem radnih časova, jer smo takvu vrstu razumevanja dobili podršku od nastavnog osoblja. I u planu nam je da ta aktivnost saobraćajne policije u saradnji sa lokalnom samoupravom, gde ćemo pokušati da izdvojimo jedan značajan deo novčanih sredstava od nenaplaćenih kazni za saobraćajne prekršaje, kako bi unapredili u škole u pogledu nabavke nekih opreme, sredstava i učila za razvoj dece u pogledu edukacije šta znaš o saobraćaju, njihova bezbednost u javnom saobraćaju i tako dalje. Da li će se nastaviti sa ovakvim edukacijama i tokom 2014. godine, s obzirom da znamo da imamo dosta osnovnih škola, da li niste ih još uvek sve obišli? Pa mi se sada nalazimo, tako reći, na pola programa i statistika nas upozorava. Da vas podsjetim, u 2012. godini je na području Republike Srbije 15 dece smrtno nastradalo, a 1500 dece je povređeno. Na području opštine Vršac ovaj statistički podatak je vrlo povoljan. Hoću reći, nemamo dece nastradalih u saobraćajnim nezgodama koji su učestvovali u zonama osnovnih škola. Značajno je smanjen broj nezgoda na području opštine Vršac u zadnjih 6-7 godina i nastavljamo tokom 2013. i 2014. upravo uveravajući i roditelje i decu i nastavno osoblje na osnovu statistike i iskustva da je najveće ulaganje u decu i edukacija i novčano i na svaki drugi način. Sada se nalazimo po školama sa teorijskim delom edukacije, a na proleće i leto izlazimo na ulicu, izlazimo u zonama škola, izlazimo na semaforizovane raskrsnice, prelaz preko puta, prelaz na pešačkim prelazima i ideja nam je da organizujemo decu kao školske saobraćajne policajce koje će regulisati saobraćaj i na taj način skrenuti pažnju vozača na sebe i na značaj i obavezu vozača, putničkih vozila i svih drugih kategorija vozača, da su deca tu, da su prisutni i da je potrebno da ih uvažavamo i poštujemo.